Fudbaler Pirotskog jedinstva po drugi put u svojoj osmogodišnjoj istoriji osvajačice su Kupa Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U finalu koji je odigran u Pirotu savladale su ekipu Levač iz Rekovca sa 2-1, poluvreme 1-0 i tako izborile plasman u glavni žreb Kupa Srbije. Ljubitelji ženskog fudbala mogli su da uživaju u dobroj utakmici. Dve prvoligaške ekipe odlučivale su nijanse. Jedinstvo je povelo golom Tamare Trajković. Gošće su izjednačile početkom drugog poluvremena, a gol za pobedu i veliku radost našeg tima postigla je Maša Đunić, najbolja igračica na utakmici. Do kraja je bilo prilika na obe strane, ali nije bilo promjene rezultata. Jedinstvo Levač 2-1. Mislim da smo opravdali ulogu favorita u ovoj utakmici i da smo također opravdali i prošlu utakmicu koju smo dobili jedva rezultatom 1-0. Bila je stvarno veoma zahtevna utakmica, puno preokreta, malo golova, ali eto, srećna sam na osvojenom kupu. Ostavile smo, kao što ste rekli, srce na terenu, trudile smo se najviše, dogovorile smo se u slačionici da damo sve od sebe i da ostavimo ovaj trofej u našoj vitrini, da ga osvojimo u Pirotu. Danas smo bili bolji, protivnik to se vidjelo na terenu, imali smo veću želju, više šanse, zadovoljan sam igrom, zadovoljan sam, uglavnom, nemam šta da zamerim devojkama. Šta je, tu je, idemo dalje, 20. april, mislim da već osmina finale Kupa Srbije, nastavak, gostujemo Zemunu. O ponašanju protivničke ekipe nećemo. Gošće nisu želele da prisustvuju dodeli pehara. Time treba da se bave nadležni ljudi u Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije. Ovaj meč bio i sjajna uvertira za jedan od najvažnijih mečeva u sezoni Prve lige Srbije. Naše fudbalerke u subotu dočekuju borbi za opstanak Napredak junior iz Kruševca. Pa tako, ova utakmica nam je također i podstrek za utakmicu u subotu koja je veoma važna. Zavisi nam opstanak od nje, tako da veoma velika prekretnica ta utakmica. Jeste jako bitna utakmica, od nje nam zavisi opstanak u prvoj ligi i nadamo se da će sve proći kako treba. Opet smo imali malo problema, Janu smo morali da odmorimo, da je sačuvamo za Kruševac gde nas čeka još jedno finale, to opet ponavljam. Pobjedom u finalu Kupa regiona Istočne Srbije, fudbalerke Pirotskog jedinstva izborile su plasman u glavni žreb Kupa Srbije. Protivnik u osmini finala bit će im također prvoligaška ekipa Zemuna. Meč se igra u Zemunu.